إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، زهوالا pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, a salavat i selam donosimo na njegovog miljenika, posljednika Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov sunnet, njegovu praksu do sudnjega dana. Allahuma amin. Draga i poštovana braćo, termin plač ili suze su sastavni dio čovjekovog življenja. I uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala je učinio da se naši životi ispune nekada radošću, a nekada tugo. I nema niti jednog čovjeka da nije plakao. I to nije sramota. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je naš uzor, kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Vi u Allahovom poslaniku imate divan uzor, imate najlepši primjer u Allahovom poslaniku. Pa je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem često plakao. I oni koji govore i koji se ponose time da nikada suzu nisu prolili, jesu. I varaju se. Jesu makar jedan put i to kada ih je majka donijela na ovaj dunjaluk. Pa su se ljudi oko njega radovali. I ljudi plaću iz raznih razloga. Neko iz zbog plemeniti i uzvišeni stvari, a neko plaće zbog stvari koje nas je stid da spominjemo s ovog časnog mjesta. I nije nam cilj govoriti o plaću, već da vidimo zbog čega su to i zbog koji stvari najbolja stvorenja koja su ikada hodila zemljom. Najbolji ljudi, oni koji su bili najbolji prema svojoj porodici, najbolji prema svojim komšijama, najbolji prema svojoj rodbini, oni koji su bili najbolji muslimani, oni koji su pokorili cijeli ummet, zbog čega su oni to plakali. Pa ćemo kroz nekoliko narednih minuta, tražim pažnju od vas, da vidimo zbog čega su plakali drugovi ashabi našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Došla je jedna skupina ashaba da obiđe poznatog ashaba Amra ibn al-Asa radijallahu ta'ala anhu, koji je bio na samrti. Pa kada su ušli kod Amra, on je počeo plakati. Pa mu kaže njegov sin Abdullah ibn Amr, također poznati ashab: "O oče moj, zašto plačeš? Zar te nije poslanik sallallahu alejhi ve selleme obradovao raznim stvarima?" Pa kaže on, obraća se njemu i ostalim ashabima: "Najbolje što smo pripremili i što čovjek može pripremiti jeste šehadet. Jeste onaj iskreni šehadet. Ne onaj šehadet samo riječima, već šehadet koji od tebe traži da izvršavaš ono što ti je Allah i njegov poslanik naredio i da se kloniš onoga što ti je Allah i njegov poslanik zabranio." Kaže, nastavlja Amr ibn al-As, pa kaže: "Moj život je prošao kroz tri faze. Prva faza ili stanje da nije bilo osobe koja je više mrzila Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od mene.
i da se niko više nije borio protiv njega od mene. Kaže, da sam preselio u ovakvom stanju, sigurno bi bio u džehennemskoj vatri. Kaže, drugo stanje, ono najljepše stanje, a to je kada mi je uzvišeni Allah raširio prsa za islam. Govori ove riječi i plače Amr ibn al-As. Kaže, pa sam došao poslaniku sallallahu alaihi wasallam, pa sam mu kazao, pruži mi ruku, Allahu poslaniće, da ti dam prisjegu, da ti dam beju. Kaže, pa kada je pružio poslanik ruku, ja sam moju povukao. Pa me upitao, Amre, zbog čega si povukao svoju ruku? Kaže, o Allahu poslaniće, hoću da uslovim nešto. A to je da mi bude oprošteno sve ono prije što sam radio. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, o Amre, a zar ne znaš da islam briše ono sve što je bilo prije njega? I o Amre, a zar ne znaš da hadž briše ono sve što je bilo prije njega, što je čovjek uradio prije hadža? Kaže, treća faza u kojoj sam bio je faza kada su mi date neke funkcije. Pa je bio namjesnik. Odgovorne funkcije i kaže, ne znam svoje stanje u njima. Vladao pravedno, postupao pravedno i kaže, ne znam svoje stanje, kako sam proveo u njima. I pogledajte Amra ibn al-Asa. Plače. Zbog čega plače? Pa kaže, Amr nastavlja. Kaže, kada preselim i kada me spustite u mezar i kada pospete po meni zemlju, kaže, ostanite koliko je potrebno da se zakolje jedna deva i da se njeno mjeso udjeli. Kaže, da bi se navikao na vas i da vidim kako ću odgovoriti izaslanicima svoga gospodara. Šta je sa nama? Jesmo li već zacrtali plac u džennetu? Jesmo li odredili boju kući u džennetu? Jesmo li prošli kaburski život? Jesmo li se spasili stiska u kaburu? Jesmo li odgovorili melekima ko je naš gospodar, ko je naš poslanik, ko je naša vjera, pa da postupamo i da živimo ovako slobodno. Sljedeća stvar zbog koje su plakali ashabi, drugovi Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallame, plakali su zbog stanja u kojem se nalazi njihov brat. Prenosi Enes radijallahu ta'ala anhu, kaže, ušao sam kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, vidio sam ga da spava na hasuri. Hasur, ono tanko. Kaže, njegov jastuk bio je od kože napunjen vlakno. A između kože poslanika sallallahu alejhi ve selleme i one hasure bila je samo njegova odjeća. Kaže, u tom trenutku ulazi Omer, vidjevši poslanika sallallahu alejhi ve selleme u ovakvom stanju, počeje plakati. Pa mu kaže poslanik, o Omere, zašto plačeš? Kaže, o Allahu poslaniće, tako mi Allaha, ti si bolji i plemenitiji kod njega od Kisre i Kajsera, od tadašnjih velikih vladara imperija. Kaže, ti si bolji od njih. Kaže, oni se razbacuju dunjalučkim ljepotama, a ti pogledaj se u kakvom si stanju. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, o Omere, zar nisi zadovoljan da dunjaluk pripada njima, a ahiret nama? Jesam, svakako, Allahu poslaniće. Pa zapitaj se, brate dragi, tako ti Allah, koliko dnevno vidiš svojim očima na prvom mjestu uživo ovakvi tužnih slika muslimana? Koliko dnevno ti stigne slika muslimana širom svijeta, njihove, od njihovog siromaštva, paćenje i tako dalje? Jesi li ikada pustio suzu za ratnih? Ako ne možeš da ih pomogneš, jesi li ikada pustio suzu radi muslimana i njihovog stanja? Sljedeća stvar zbog koje su plakali jeste skupljanje dunjaluka. Da vidimo kako su to oni skupljali, sakupljali dunjaluk. Prenosi se da je Muavi ibn Ebi Sufjan radijallahu ta'ala anhuma obišao ashaba koji je bio u poznim godinama, Ebu Hišam ibn Utbeta,
Pa je ovaj počeo plakati. Pa mu kaže Muavija, o Ebu Hišame, je li to plaćeš zbog bolesti jačine bolova? Ili plaćeš zbog dunjaluka, oni najljepših godina koje su ti prošle od dunjaluka? Kaže mu Ebu Hišam, ni jedno od tog dvoje. Već plaćem zato što nisam ispoštovao zavjet koji sam dao Allahovog poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. A to je da mi je kazao poslanik, doći će vrijeme kada će se i metak dijeliti. Pa ti samo uzmi slugu, jahalicu, to ti je dovoljno. Kaže, a ja sam skupio nešto malo više od toga. Skupio je neke sitne, mizerne stvari i plače zbog toga. Koliko mi skupljamo dunjaluka, koliko sakupljamo, koliko smo skupili i nakon toga uvijek nam je malo, malo, malo i malo i malo i malo i nikada dosta. I kada ga pitaš kakvo ti je stanje, samo slabo, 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 nikada da kaže alhamdulillah, dobro je. I čovjek koji se puno žali slabo, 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 možda nekad melek rekne amin. Nekad ti je slabo i ostaneš do dunjaluka, slabo ti stanje. Zatim, zbog čega su plakali drugovi poslanika, sallallahu alejhi ve selleme? Plakali su zbog skromnosti. Čuj, plaču zbog skromnosti. Jednog dana penje se poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, na minber i kaže, ničiji imetak mi nije koristio poput kao imetak Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Čuvši ove riječi, Ebu Bekr poče plakati. Pa kaže, o Allahov poslaniće, a zar i metak moj pripada ikome drugom do tebi, o Allahov poslaniće? Ebu Bekr udijelio sav i metak. Upita ga poslanik, a šta si ostavio porodici Ebu Bekre? Kaže, ostavio sam Allaha i njegovog poslanika. Koliko si ti udijelio na Allahovom putu? Pa si nakon toga zaplakao. Koliko tako ti Allaha? Koliko dijeliš na Allahovom putu radi Allaha? Koliko dijeliš za Islam da pomogneš Islam i muslimane? Koliko? I koliko si puta zbog toga zaplakao? Već kada se postavi ona seđada, sergija koju imamo dva put mjesečno, pa ako se desi neka treća radi potrebe muslimana, odmah počneš prigovarati. A ova seđada nije radi džamije. Džamiji ne treba ni moj ni tvoj novac. Ova seđada nije radi efendije. Ova seđada je radi tebe, jer si ti u najvećoj potrebi za njom. Ova seđada i ona sakupljanja su tvoj džennet. I tvoj spas, i tvoj hlad na sudnjem danu koji traje 50.000 godina. Dan kada će se sunce približiti ljudima da će se daviti u sopstvenom znoju. Dan koji će djecu sjedom učiniti. To je ova seđada za tebe, a ne zbog meni i zbog džamije. I zato udijeli da kupiš ovu hladovinu. Udijeli, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u hadisu o kojeg se spore islamski učenjaci oko vjerodostojnosti, kaže, vidio sam čovjeka od mog ummeta, zaklanja svojom rukom svoje lice od vatre. Pa kaže, dolazi njegova sadaka, pravi zastor između njega i vatre i pravi mu hladovinu nad glavom. Zbog toga ti trebaš udijeliti, a nešto je neko potreban tvog imetka i tvoji 100, 200 ili 10, 50, 100 eura, nije bitno. Sljedeća stvar, zbog čega su plakali drugovi Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, jeste zbog naređivanja na dobro. Ha? Zbog naređivanja na dobro. Prenosi Ebu Sejid el-Hudri, gromada od ashaba. Ashab koji je jedan od ashaba koji su najviše prenili hadisa od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prvi sedam ashaba. Kaže, rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neka nikog od vas ne spriječi strah da kaže istinu ako je zna. Kaže, tako mi Allah. Vidjeli smo neke stvari
pa smo se pobojali ljudi i zaplaka Ebu Sejd el-Hudri. Tako ti Allah, postavi sebi pitanje. Koliko si puta prošao pored kafane? Koliko si puta prošao pored sportske kladionice? Koliko si puta prošao pored kockarnice? Koliko si puta prošao pored mjesta, lokala gdje se prodaje alkohol? Jesi li ikada riječ rekao povodom toga? Je li ti srce prezrelo te stvari? Od tebe se ne traži, od meni od tebe da to rukom uklanjamo, jer to nije naša dužnost. To je dužnost onih koji ne ispunjavaju ove stvari. A naše je da jezikom i srcem to odradimo. Jesi li ikada otišao kod vlasnika tog lokala, te radnji, da mu kažeš da je to zabranjeno, da je to haram? Ili sediš sa njim i ispijaš kahve, ili si otišao kod vlasnika, to jest onaj koji je dao pod zakup taj lokal, i da mu kažeš: boj se Allaha, kako možeš da daješ da neko drži kladionicu u tvojem lokalu, da neko drži kockarnicu u tvojem lokalu, da neko drži kafanu u tvojem lokalu? Ili sediš sa njima i ispijaš kahve, ili sediš i dodvoravaš se onima koji su objavili rat Allahu i njegovom poslaniku. Dodvoravaš se onima koji su rat objavili Allahu i njegovom poslaniku, koji rade s kamatom. Zapitaj se, dragi moj brate, zapitaj se s kim sediš, kog podržavaš, a od koga se stidiš. Jer se stidiš džematlija koji dolaze na namazi i na džumu, ili se stidiš oni koji su objavili rat Allahu i njegovom poslaniku? Zapitaj se, dragi moj brate. Sljedeća stvar zbog koje su plakali drugovi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme je bio plač Ensarija. Ensarije su stanovnici Medine koji su primili poslanika i ashabe koji su učinili hidžru, koji su došli iz Mekke. Nakon bitke na Huneinu, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je podijelio imetak, sav imetak, to jest ratni plijen, onima koji su tek primili islam. Pa su Ensari osjetile nešto u svojim prsima. Pa je došla vijest do poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa kaže: o Ensarije, jeste li zadovoljni da svi ostali ljudi odu sa ratnim plijenom, to jest ovcama, devama i tako dalje, a da se vi vratite svojim kućama sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Pa šta je bio odgovor? Plač. Pa kažu: zadovoljni smo Allahom i njegovim poslanikom dijelom i udjelom. Tako ti Allah, postavi sebi pitanje: jesi li zadovoljan Allahom kao gospodarom, Muhammedom kao njegovim poslanikom i islamom kao vjerom? Ili si samo zadovoljan i busaš se kad si u ovom gradu, a što prođeš onu dole Bansku petlju, zaboravio si i koji ti je jezik, i koje ti je ime, i koja ti je nacija, i koja ti je vjera? Sljedeća stvar zbog koje su plakali drugovi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme jeste zbog voljene osobe. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ispraćao Muaza u Jemen, poslao je Muaza da poziva ljudi islamu. Muaz jaše na devi, poslanik pored njega, savjetuje ga, i to su zlatni savjeti koje ćemo nekada, ko Bog da, inša Allah, govoriti o njima. Pa mu kaže: o Muaze, možda se više nikada nećemo vidjeti. Pa Muaz zaplaka. Jer znao je Muaz da je smrt blizu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako ti Allaha, kad si zaplakao zbog rastanka od voljene osobe? Kad si zaplakao zbog rastanka voljene osobe? Nekoliko tvoje rodbine. Kad si zaplakao zbog stanja u kojem se nalaze tvoji roditelji? Kad si zaplakao zbog majke ili baba? Kad si zaplakao zato što si im neposlušan i nepokoran? Kad si zaplakao zato što si se od brata muslimana odvojio, ili vas je smrt odvojila, ili put i tako dalje? Već smo došli u stanju i kada nam dođu musafiri iz inostranstva da kažu, što dođu prvi dan, hajde da bi više da se vraćaju.
Ne može više niko da izdrži. Pa onda vidimo ovi nekakvi koji nisu sposobni da zarade, koji su ljubomorni na njihov imetak, komentarišu zbog njihovih kola i nešto, a oni koji po cijeli dan sjele po našim kahvama, kafićima i tako dalje, odmah udaraju na njih zato što su došli, a oni uvijek dođu i donesu samo ono što je dobro za nas i što je hajr i pomognu nas. Zatim sljedeća stvar i sa njom završavamo, a to je da je jednog dana se Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem popeo pred kraj svog života na minber, penje se na minber i kaže: Allah je dao robu da izabere između dvije stvari. Da ostane na dunjaluku ili da uzme ono što je kod njegovog gospodara. Pa je Ebu Bekr zaplakao. Znao je da su ove riječi upućene poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a to je da je poslanik izabrao da ide kod svog gospodara, da mu je nastupila smrt. Pa je počeo plakati Ebu Bekr, pa je njegova čerka Fatima počela plakati, pa su svi ashabi plakali. I postavlja se pitanje: tako ti Allah, kada si zaplakao kada si čuo smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Da li pomen na njegovu smrt dira tvoje srce? Da li tvoje srce nekada reaguje kada se spomene smrt najboljeg stvorenja koje je ikada